Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi operativnim radom rasvetlili su krivično delo uništenje i oštećenje tuđe stvari i uhapsili IF starog 23 godine osumnjičenog da je izvršio ovo krivično delo. Sumnje se da je on prethodne tri noći zapalio tri polupodzemna i tri plastična kontejnera na prostoru zelene pijace u Staroj Pazovi koji su vlasništvo javnog komunalnog preduzeća Čistoća iz Stare Pazove. Pričinjena materijalna šteta se procenjuje na oko 1.134.000 dinara. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti preveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Prelazimo na agencijske vesti. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da Priština i Beograd treba da razviju konstruktivan dijalog i spuste tenzije na severu Kosova i Metohije i da je važno da rade zajedno radi budućnosti. Nakon Prištine von der Leyenova dolazi u Beograd. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju i glavni pregovarač Beograda u dijalogu sa Prištinom Petar Petković sastao se danas u Briselu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije Miroslavom Lajčakom. Prethodno Lajčak se sastao sa glavnim pregovaračem Prištine Besnikom Beslimijem. EU je pozvala glavne pregovarače Beograda i Prištine da nakon izbijanja tenzija na severu Kosova i Metohije u Brisel dođu sa mandatom da pronađu održiva rešenja u interesu građana. Iz Brisela poručuju da je ključno smirivanje tenzija na severu Kosova i Metohije i povratak slobode kretanja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa ambasadorima Narodne republike Kine i Rusije Chen Bo i Aleksandrom Bocan-Harčenkom o situaciji na severu Kosova i Metohije. Kineska strana smatra da jednostrano preuzeta akcija nije u interesu mira i stabilnosti regiona, rekla je Chen Bo. Moskva ukazuje da odgovornost leži na privremenim institucijama u Prištini koje krše i ne ispunjavaju sporazume koji su ranije potpisani, kaže ambasador Bocan-Harčenko. Pratimo i situaciju u vezi koronavirusa. U Srbiji je prema poslednjim podacima zabeleženo još 8.171 novi slučaj koronavirusa od 24.847 testiranih uzoraka. Gužve su ispred COVID ambulanti i sve je više pacijenata u bolnicama. Crvene zone se ubrzano pune. Kliničko-bolnički centar Zvezdara za 8 dana popunio je svoje kapacitete. Od sutra se i kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović ponovo vraća u COVID režim. Direktor kliničko-bolničkog centra Zemun, profesor dr. Drago Stojanović, rekao je za RTS da se u poslednja 2-3 dana u toj ustanovi pregleda između 150 i 170 pacijenata, od kojih se 10 do 20% usmerava u COVID bolnice, te da jednako dolaze i mlađi i stariji. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić izjavio je da u više od 74% jedinica lokalne samouprave nema ni jednog zaraženog učenika u školama i naglasio da u obrazovnim ustanovama situacija nije alarmantna. Na lokalu dnevno se beleži oko 50-ak novih pacijenata obolelih od korone. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine u prethodna 2 dana koronavirus je potvrđen kod još 97 osoba, a broj trenutno aktivnih slučajeva iznosi 444. Danas je Svetski dan srca, a svake godine u svetu 17,9 miliona ljudi premine od posledica bolesti srca i krvnih sudova. Procenjuje se da će do 2030. taj broj porasti na 23 miliona. Kardiovaskularne bolesti godišnje odnesu oko 52.000 života u Srbiji, što ukazuje na to da je reč o najučestalijim bolestima sa vodećim uzrokom smrtnosti i među građanima naše zemlje. Profesor dr. Siniša Stojković, načelnik Odeljenja za interventnu kardiologiju Kliničkog centra Srbije i predsednik Udruženja kardiologa Srbije, naglašava da kada je pozicija Srbije po tom pitanju u odnosu na druge države, mnogo je bolja nego pre 5 do 10 godina. Srbija je bila treća u Evropi po smrtnosti od kardiovaskularnih bolesti.
Regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi, 14. po redu, bit će održan na kompleksu Pazovačkih bazena 30. septembra i 1. oktobra, a otvaranje će biti sutra sa početkom u 10 časova. Na izlagačkom prostoru na preko 2.500 kvadrata na kompleksu Pazovačkih bazena predstavit će se više od 100 izlagača iz raznih oblasti privrede, kako iz Staropazovačke opštine, tako i iz regiona. U toku sajma bit će organizovani i brojni stručni skupovi posvećeni unapređenju privrednih aktivnosti, kao i obilazak opštine otvorenim dvospratnim autobusom sa ciljem prezentacije njenih industrijskih zona na prostoru od 1600 kvadrata. Drugog dana manifestacije održat će se sajam zapošljavanja, na kome će oko 200 radnih mesta ponuditi brojne kompanije koje posluju u Staropazovačkoj sredini. Preduzete su sve mere prevencije po pitanju aktualnog koronavirusa, tako da će ispred ulaza u sajam biti postavljen punkt za besplatan brzi antigenski test. Organizatori sajma su opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, a radno vreme je u četvrtak i petak od 10 do 17 časova. Danas su u sali Bele zgrade predstavnici Rotary Srbije i guverner Rotary distrikta 2843 Zorica Jestrović uručili dronove za osnovne škole iz Staropazovačke opštine koji su deo projekta Rotary Srbija sa Ministarstvom prosvete pod nazivom Za lepšu školu. Već ranije, početkom septembra, održana je obuka za nastavnike informatike i tehničkog obrazovanja koji rade sa 5. i 6. razredima, na kojoj je istaknut značaj ove letelice. Dronove su uzeli direktori osnovnih škola, a akciju realizovanu na nivou cele Republike, u okviru koje je podeljeno 9 dronova školama sa teritorije Staropazovačke opštine, podržalo je Ministarstvo prosvete kao i lokalna samouprava. Projekat i manifestacije sa ciljem promocije bazičnog sporta koje se tradicionalno realizuju pod pokroviteljstvom Fudbalskog saveza Vojvodine i Srbije i UEFA i ove godine održavaju se na više lokacija. Posle Savinog sela i Novog Sada, devojčice su fudbal igrale danas i u Starim Banovcima. Svoje fudbalsko umeće pokazale su devojčice iz osnovnih škola Boško Palkovljević Pinki i heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove, kao i fudbalerke iz Novopazovačke škole Rastko Nemanjić, Sveti Sava i škole domaćina Slobodan Savković. Podršku događaju pružili su Bojana Bubalo, regionalni koordinator za bazični fudbal ispred Fudbalskog saveza Vojvodine i predsednik Komisije Fudbalskog saveza Vojvodine za ženski fudbal Jovan Vukčević. Škole učesnice su ovom prilikom nagrađene fudbalskim rekvizitima sa obeležjima UEFA programa koji je u toku. Sutra pretežno oblačno i sveže, povremeno s kišom, vetar slab i umeren, jugoistočni i istočni, jutarnja temperatura od 11 do 14, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Bile su to vesti Radio televizije Stara Pazova za 29. septembarski dan 2021. godine. Hvala na pažnji.